Dobro večer, poštovani gledaoci. Bosna i Hercegovina spremna je odgovoriti na koronavirus. Panici nema mjesta, poručili su iz Doboja premijeri oba entiteta. No, o ovoj temi ćemo nešto kasnije. Prve minute vijesti u 7 posvećujemo akademiku Muhamedu Filipoviću. Akademik Filipović preminuo je danas u Sarajevu u 91. godini. Bosna i Hercegovina ostala je bez velikog čovjeka, pisca, teoretičara, eseiste i jednog od značajnijih bosansko-hercegovačkih filozofa. Od njega se danas opraštaju brojni prijatelji, kolege i zvaničnici. Njegova smrt gubitak je za kompletno BH društvo. Ostavio je za sobom djela, uvjerenja. Ostavio je mnogo snažnih temelja na kojima možemo uspravno i ponosno stajati. Bio je član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, član Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti, filozof, pisac, eseist, teoretičar, profesor, diplomata. Napisao je brojna djela i bio neposredni učesnik mnogih teških ispita pred kojima se kroz historiju našla Bosna i Hercegovina. Tako je bilo i 60. i 70. godina kad su se na prostoru cijele Jugoslavije jačali republički identiteti. Bilo je jako teško. Mi smo otvorili pitanje priznavanja muslimana. 61. godine na zasjedanju jednom u centralnom komitetu je centralni komitet sazvao i takozvanu grupu naučnika među kojima sam i ja bio. Kad je Džemal Bjedić Rahmetli mene pozvao da ja mu pomognem da napiše referat o tome da smo mi muslimani, ja sam mu rekao: nažalost, Džemale, ja to ne mogu. Zašto? Ja sam naučnik. Ja moram reći istinu. A istina je da ne postoji nacija muslimana. Postoji nacija Bošnjaka. Međutim, ja ne mogu negirati pozitivno značenje tog koraka. Zašto? Jer je to otvorilo na neki način. Ljudi su naši shvatili da je moguće napredovati. Da je moguće pobijediti tu prepreku, prevazići prepreku. I onda je nastalo, kao što svi znamo, jedno kulturni napredak, jedan veliki napredak u svim sferama života u Bosni. Zašto? Sloboda je došla jednom narodu koji je bio većinski narod. A za tu slobodu se sa svojim narodom cijelog života borio. Vidio je kao onu zagarantovanu deklaracijom o pravima građana usvojenom na drugom zasjedanju ZAVNOBiH-a. Vidio je za sve u suverenoj, nezavisnoj i cjelovitoj Bosni i Hercegovini na koju nikad ni riječ nije dao. Moramo reći da mi ne damo Bosnu nikome. Ne da ne damo Bosnu, nego ne damo ni jedan dijelić. To je istina. Jer ako dođe do toga da bilo ko ima mogućnost ili stvori mogućnost raznim intrigama međunarodne politike, vanjske politike, para, kapitala, interesa, da nam počne rastakati, nestaće Bosna, a nestaćemo mi. Jer mi nestajemo ako nestaje Bosne, nestaje Bosne ako nas nestaje. Nisu nas uzalud počeli raseljavati po cijelom svijetu, a u tome su učestvovali i međunarodni faktori. I mi moramo biti jako, jako precizni, jako oprezni, ali i jako odlučni. Mora svako znati da niko nema prava da dirne u Bosnu. Onako kako nam je historija ostavila.